dugo godina. I prije 10 godina, kad je Danska, nažalost, zatvorila svoju ambasadu u Bosni i Hercegovini, on se meni povijek. Da, velika mi je čast biti gost načelnika Dautovića i njegovih saradnika ovdje u Travniku. Travnik je uvijek bio drag grad, grad s kojim sam imao, gdje ima dosta prijatelja, ima dosta poslovne saradnje i nadam se da ja kao počasni konzul Danske da ćemo moći otvoriti neke projekte, da ćemo pokrenuti neku saradnju između Danske i Bosne i Hercegovine. Danska, nažalost, nema ambasadu u Bosni i Hercegovini, ali ima, Bosna i Hercegovina ima veliku dijasporu u Danskoj i to su ti neki svakodnevni kontakti i svakodnevne mogućnosti za saradnju. Uglavnom, mislim da ćemo imati veoma ugodne razgovore i ovo je početak jedne lijepe saradnje između Danske i grada Travnika. Evo, danas smo imali zadovoljstvo da ugostimo gospodina Mirzu Durmiševića, počasnog konzula Kraljevine Danske u Bosni i Hercegovini. Kako smo saznali, nažalost, Kraljevina Danska nema svoju ambasadu u Bosni i Hercegovini, ali evo imamo našeg, još jednog mladog, uspješnog čovjeka koji predstavlja jednu važnu evropsku državu i koji je evo našao vrijeme i raspoloženje da danas nas počasti svojom posjetom. Teme razgovora su naravno saradnja između Kraljevine Danske, odnosno ljudi sa kojima gospodin Durmišević ima kontakte i sam je biznismen. To nas je i spojilo, dakle kao proizvođač medicinske opreme on sarađuje tijesno sa naše dvije bolnice. Tu je sa mnom na sastanku bio i moj savjetnik volonter, gospodin Goran Pejaković, tako da smo dogovorili i razgovarali o načinima i modusima proširenja te vrste suradnje, ali jednako tako Danska je vrlo utjecajna država i Evropske unije i NATO-a, tako da očekujemo da ćemo pronaći još neke moduse i modalitete kako da proširimo ovu suradnju. Jedna od tema razgovora su svakako konzulska vremena, gdje ćemo mi pozvati kompletan diplomatski kor sa 3.6. i evo već znamo da će nam se počasni konzul Kraljevine Danske pridružiti, a možda neko dođe iz ambasade iz Beograda da podrži tu aktivnost. Radujemo se budućoj saradnji.